Kako se navodi, kategorizaciju objekata vrši Gradska uprava za lokalni i ekonomski razvoj grada Čačka. Fizička lica koja kategorišu svoje objekte obavezni su da plaćaju boravišnu taksu u iznosu od 1000 dinara godišnje po individualnom ležaju. Preduzetnici i drugi privredni subjekti koji se bave ugostiteljstvom pružanjem usluga smeštaja boravišnu taksu naplaćuju od gosta i to u iznosu od 95 dinara i sredstva od naplaćene takse uplaćuju Gradskoj upravi grada Čačka do petog za sledeći mesec. Ističe se da će turistička inspekcija u predstojećem periodu vršiti na području Ovčar Banje i Gornje Trepče kontrolu ispunjenosti uslova za obavljanje delatnosti, pre svega da li su objekti kategorisani. Sve informacije se mogu pronaći na sajtu Gradske uprave grada Čačka, turistička inspekcija i u kancelariji broj 115 Gradske uprave za inspekcijski nadzor, odnosno na telefon 064 825 5720 Dragoman Paunović, šef turističke inspekcije.